Lokalnu vlast u Mojkovcu učinila je koalicija SMP, NS, DSS sa 14 mandata i Nova sa 2, dok su DPS, SDP bili opozicija sa 15 mandata. Izlaznosti i rezultati učerašnjih izbora pokazuju da je bojko dijela opozicije bio pogrešan potes, smatraju u Socialističkoj narodnoj partiji. Kažu da su stavom o bojkotu Nova i Pokret direktno doveli koaliciju DPS-SDP na vlast sada se tek pokazuje tvrdoglavost odluke pojedinih opozicijalnih lidera da se neizlaskom da u ruke vlast Demokratske partije socijalista. Prosta matematika je veoma jasna. Koliko saberemo onaj postota glasova koje su imale pojedine opozicijalne partije koje su se odlučile za bojkot, vidjeli bi da je zbir glasova pobjeda opozicije u Mojkovcu i da je DPS bio pobjediv u Mojkovcu. No u pokretu za promjene tvrde da je bojkot jedino rješenje jer se, kažu, ne može parirati u igranoj izbornoj mašineriji DPS-a ovi izbori pokazali u stvari da oni su nefer, nedemokratski, da opozicija nastupila u jednoj koloni, u više kolona, apsolutno nema nikakvih šansi da pobjedi na ovim ovakvim namještenim izborima, jer vi se borite protiv združenih snaga DPS-a, bezvjednostnih agencija i organizovanog kriminala. Nadam se da će kolege iz Socialističke narodne partije sada izvući određene pouke, da svi zajedno, čitava opozicija, moramo zajednički da nastupamo. Gubitnik mandata u Mojkovcu je i nova koja je sa dva odbornika bila ta vagi. Međutim u toj partiji kažu da je i SMP trebalo da bojkotuje izbore čime bi odziv birača bio ispod 40%. Ja mislim da bi SMP pobijedio u Mojkovcu da nije bilo kriminala. I da nema kriminala mi bismo tamo učestvovali. Ali sad e, postoji ljutnja da smo učestvovali mi, pa čekajte, oni su sami rekli da su 75% opozicije. I kako smo i mi koji, eto, skoro nemamo ništa mogli pomoći. To je prosto e, nasljeđe iz jednog vremena u kojemu e, kad nešto ne ide, kako valja, odmah optužite onoga drugog. Oni mogu da se ljute koliko god hoće i mi smo sinoć bili ljuti. Kad smo izračunali da SMP nije učestvovao da bi bilo ispod 40% odziva u Mojkovcu, Mi smo u stvari jedni drugima govorili, propustili smo sjajnu šansu. Izbore su bojkotovale i Narodna i Demokratska srpska stranka koje su participirale u Mojkovačkom parlamentu. Nakon gubitka u Mojkovcu, jedino je opština Herceg-Novi ostala gdje je većinu čini koalicija opozicijonih stranaka.